Slavimo i hvalimo Tebe, veliki, sveti, pravedni, milostivi, dobri, svemogući, svevideći, svuda prisutni, Oče naš i naš Gospode, slavimo i hvalimo Tebe za našega divnoga spasa i našega Gospoda, Isusa Hrista, kojega si postao na svet, koji se utelovio i postao čovek sa jednim ciljem, da bi otišao na krstu Golgote, da umre za grijehe celoga sveta, za naše grehe, da nas izbavi, da nas iskupi, da nas izmiri sa Tobom, da nas opravda, da nas posveti i da nas uvede u slavu. I hvala Ti za krv Sina Tvojega, koja nas očišćava od svakoga greha. Hvala Ti za Svetoga Duha, kojega si posla kao dar Golgote i uselio se u nama koji verujemo. I hvala Ti što su naša telesa sada hram Svetoga Duha. Hvala Ti što nas On prosvetljuje, hvala Ti što nam On tumači Sveto pismo. Ja Te molim, pomozi danas da Sveti Duh bude prisutan kod nas, da nas prosvetli, urazumi i dade koncentraciju, da možemo da razumemo ono što se propoveda. Hvala Ti za ovu izvanrednu privilegiju koju nam daješ, da možemo i danas ponovo da budemo u dom Tvoj, u ovoj oazi, pored nogu Gospoda Isusa Hrista, da slušamo reč koja ostaje večno. Gospode, blagoslovi tu reč po milosti Tvojoj, da ona donese blagoslov svakom srcu koje veruje, koje sluša sa verom, da, Gospode, možemo biti utemeljeni, ohrabreni, osveženi. Molim Te, Gospode, Ti si rekao, kada neprijatelj navali kao bujica, Sveti Duh će stati njemu na suprot. I molimo Te da staneš na suprot svim našim neprijateljima i da zaustaviš, Gospode, u njihovim zlim namerama, da razbiješ njihove zle namere, da raširiš Tvoju milost nad nama, da, Gospode, blagosloviš nas Tvojom prisutnošću, da možemo osjećati Tvoju blizinu, Gospode, i danas ovde u ovome domu molitve. Molim Te, Gospode, blagoslovi svakoga od nas koji se ovde nalazimo. Hvala Ti za brata Dragana Đurića koji je došao sa sestrom Anom iz Beograda. Blagoslovi njegu u našemu domu. Blagoslovi Dragana i dragog prijatelja iz Mladenovca koji su danas došli kod nas posle dužeg vremena. I svakoga koji je ovde danas prisutan, molimo Te, blagoslovi. Blagoslovi, Gospode, i Natašu sa Marijom kod kuće. Blagoslovi i Lidiju sa Petrom kod kuće. Sačuvaj, Gospode, Ti od svakoga zla. I one koji danas nisu mogli da dođu, budi sa njima tamo gde se nalaze. Blagoslovi danas sve zajednice u Srbiji, svakoga slugu Tvojega koji iz čistoga srca i čistih motiva propoveda zdravu nauku, molimo Te, blagoslovi. I blagoslovi Tvoj narod širom naše zemlje, da bude danas nahranjen, a i oni koji Te traže da Te mogu naći kroz jasnu poruku Evanđelja. Sačuvaj delo Tvoje, Gospode, i molimo Te, po Tvoje velikoj milosti, da skineš sa vlasti svakoga onoga koji je protivan, koji je negativno okrenut prema Evanđelju, jer si Ti, Gospod, koji smećeš carevi, postavljaš careve, menjaš vremena i čase. I molimo Te tako da učiniš da na čelu naše zemlje i lokalno i na državnom nivou dođu ljudi koji će se boriti za pravdu, za ljudska prava, za slobodu. Molimo Te, Gospode, sačuvaj nas od svakoga zla i od svih zlih ljudi. I molimo Te, ogradi nas i sada, Gospode, molimo Te, krvlju Tvojom poškropi i Duhom Svetim zapreti neprijatelju da nema pristupa niti kod jednog od nas. Molimo Te, usliši naše molitve i oprosti sve naše grehe u ime našega slavnoga spasa i Gospoda Isusa Hrista. Amen. Izvolite sesti. Pozdravljamo vas u ime našega spasitelja i Gospoda Isusa Hrista i želimo svima blagoslov za vreme ove službe. Mi, kao što znate, propovedamo poslanicu Jevrejima. I danas smo došli u 10. glavi, posljednja dva stiha 10. glave danas proučavamo. Dakle, 10. glava, 38. i 39. stih.
To su posljednji stihovi iz 10. glave. Reč gospodnja glasi: a pravednik živreće od vere, ako li odstupi, neće biti po volji moje duše. A mi, braćo, nismo od onih koji odstupaju na pogibao, nego od onih koji veruju da spasu duše. Hrišćani, Jevreji, kojima je apostol napisao ovu poslanicu, doživljavali su progonstvo od svojih zemljaka, od judaista i pritisak da se vrate nazad u judaizam. Tako apostol Pavle piše celu poslanicu da im objavi Božju volju za njihov život. 37. i 38. stih citira iz proroka Avakuma, kombinuje sa Isaija 26.20. Jer još malo, vrlo malo, pak će doći onaj koji treba da dođe i neće odocitniti. I onda nastavlja i kaže: a pravednik življeće od vere. Boži narod u vreme Avakumovo bili su u vreme velikog progonstva. Svet se oko njih rušio. U to vreme očaja prorok Avakum je stao među njima i dao im je reč nade, reč ohrabrenja. I pod velikim pritiskom reč nade je data da ih ohrabri. On je kazao: doći će neko koji će ih izbaviti i koji će im dati kompletnu pobedu. A pravednik življeće od vere. Od vere u njegovu moć, moć onoga koji će doći, i u njegovu pomoć i njegov dolazak. I sada u sličnoj situaciji apostol citira braći reči Avakuma. Braća su u Jerusalimu i okolni bila lažno optužena, teško progonjena, konfiskovana im je imovina, bojkotovani su od judaista, prognani sa svojih ognjišta, breme je bilo jako teško, ali oni su svedočili za Hrista u svetu koji je bio neprijateljski raspoložen prema njima. I usred ovoga apostol im pruža nadu i kaže rečima: još malo, vrlo malo, pak će doći onaj koji treba da dođe i neće odotniti. Ovo je riječ o skorom Hristovom dolasku. Skori Hristov dolazak je bio izvor ohrabrenja vernim ljudima kroz vekove. I do gospodne dođe, kaže, pravednik će življeći od vere. Dok čekamo Hrista, treba da živimo verom. To je vera koja čuva čoveka od otpada. Tako i od padanja. Pazite, ovdje ne kaže da će pravednik živjeti radi svoje vere. To bi bilo kao da vera ima zasluge. To bi onda bilo zakonom. Niti ovdje kaže da će živjeti iz svoje vere. Kao kad bi neko rekao: ješćeš iz svoje kašike. To ne znači da će ga jedna metalna kašika hraniti, nego će se hraniti onim što kašika uzima. Tako i vera. Ona je kao kašika koja uzima gotovu hranu. Sama kašika ne može da hrani, već ono što kašika uzima i stavlja u usta. Tako i vera uzima stvari Božje i hrani dušu. Ruka uzima hljeb, nije ruka koja hrani telo, nego hljeb kojega ruka uzima. Naša vera nije u bilo šta drugo ili u bilo drugog koga. Naša vera jeste u Hrista raspetoga i vaskrsloga. Naša vera nalazi odmor duše u predmetu svoje vere, a to je Gospod Isus. To nije vera u ljude, to nije vera u svece, nije vera u crkvu, nije vera u sebe,
nije vera u veru, već vera u Hrista. Ja mislim da sam jasan. Čovjek ne nalazi zadovoljstvo u teleskop kad gleda kroz njega, nego u zvezde kroz teleskop što vidi. I zato služi teleskop da otkrije zvezde. Pravednik življeće od vere ili još bolje verom. Ova riječ pravednik jeste vrlo nesvačena riječ. U jevrijskom se kaže sadik. Ima kod muslimana ime sadik. A znači oni koji su opravdani. Sadik znači oni koji su opravdani. To je neko je sam po sebi pravedan, već koji je opravdan. Mi se svi rađamo kao grešnici, a ne kao pravednici. Mi se rađamo svi kao veliki dužnici. Ali kad je Gospod Isus otišao na krst, on je platio naš dug. I to se zove iskupljenje. A pravednik življeće od vere ili verom. Ja želim prvo da pogledamo trostruku upotrebu ove riječi u Novom Zavetu. Reči proroka Avakuma se citiraju 3 puta u Novom Zavetu. I to prvo iz Avakuma 2.4, prvo u Rimljanima 1.17, zatim u Galatima 3.11 i ovdje sada u Jevrejima 10.38. Ali svaka poslanica stavlja naglasak na posebnu reč. Rimljanima poslanica stavlja naglasak na pravednik. Galatima na reči življeće. A Jevrejima na reči verom. I ovo nam svedoči da je poslanicu Jevrejima napisao apostol Pavle, jer Duh Sveti je njemu dao da razume riječi Avakuma kad ih citira u ovom redoslijedu Rimljanima, Galatima, to mora da je Pavle i u Jevrejima. Prvo pogledajmo u Rimljanima kako on ovo citira. Kako čovjek da bude pravedan pred Bogom? Rimljanima 1.17 kaže, pravednik će od vere živ biti. Vidjeli smo da apostol u Rimljanima prvoj, drugoj i polovini treće glave govori istinu, jer svi sagrešiše, izgubili su slavu Božju. 3.23. Ili kao što kaže dalje u 3.10, kao što stoji napisano, nijednoga nema pravedna. Ni Jevreje, niti nezdaborca, nema nijednoga pravednoga, nijednoga ciglog. I kako može onda čovjek da se opravda i bude pravedan pred Bogom? Mi nismo postali pravedni našim dobrim delima ili zakonom. Nismo postali pravedni jer smo bolji od drugih. Mi smo postali pravedni od nečega što smo mi uradio, nego od nečega što je Bog uradio za nas. Rekli smo, jevrijska riječ sadik znači oni koji su opravdani. A grčka riječ dekaios ima isto značenje, oni koji su opravdani. Pravednik znači onaj koji je opravdan pred Bogom. Jer svaki koji uzvjerovao Gospoda Isusa Hrista, Hristova pravda je pripisana na njegov račun. A naši grijesi su pripisani na Hristov račun. I zato Božja riječ kaže u Rimljanima 3.24, a opravdaće se zabadava blagodaću njegovom otkupom Isusa Hrista. Hristova pravda po blagodati se pripisuje na naš račun, jer nas je njegova krv iskupila. Onog momenta kad smo mi uzverovali Hrista, Bog nas je proglasio u nebo pravednima.
kao da nikada nismo učinili jedan greh. Mi smo u očima Božjima, kroz Gospoda Isusa Hrista, apsolutno pravedni. Nema više osuđenja onima koji su Hristu Isusu. Kao da nikad nismo učinili greh, jer je Hristos platio naš greh. Udovoljio je Božoj pravdi i Bog nas proglašava pravednima. Pavle piše 2. Korinćanima 5.21, jer onoga koji ne znadješe greha, nas radi učini grehom, da mi budemo pravda Božja u njemu. Mi smo dakle opravdani u njemu, u Hristu. Onog momenta kad smo poverovali, mi smo doživjeli novorođenje. Dobili smo Božju prirodu i Gospod Isus živi u nama Svetim Duhom. Još kaže Pavle, opravdavši se dakle, Rimljanima 5.1.2, opravdavši se dakle verom, imamo mir s Bogom kroz Gospoda svojega Isusa Hrista, kroz kojega i pristup nađasmo. Sve kroz Hrista, blagodaću verom. Sve što je Bog tražio čoveka, čovek nije mogao da mu to vrati, jer čovek je grešan, truo od greha. A Bog je apsolutno pravedan i pravičan svet i čovek nema šta da pruži Bogu i zato je Gospod Isus Hristos došao na svet. Sve što je Otac Nebeski tražio od nas, Isus Hristos je pružio Nebeskom Ocu. Ispunio je ono što je tražio Nebeski Otac. I mi smo sada u Hristu Isusu večno pravedni. U njegovoj pravdi mi smo večno pravedni. Pavle piše u Filipljama 3.9 i da se nađemo u njemu, ne imajući svoje pravde koja je od zakona, nego koja je od vere Isusa Hrista, pravdu koja je od Boga u veri. To je, dakle, Hristos. On je naša pravda, koga smo mi primili verom. I Pavle na kraju svojega života kaže da se nađem u njemu nemajući svoje pravde, nego pravde koja je od Boga, verom Isusa Hrista. I zato pravednik življeći od vere, Rimljanima naglašava reč pravednik, kako čovjek postaje pravednik. Pravednik postaje kroz Hrista, Hristos je naša pravda. Evo videli smo šta znači pravednik. E sad druga reč, kako treba taj opravdani, taj pravednik da živi ovde na zemlji pošto je uzverovao Hrista. Kako da živimo sad naš hrišćanski život? Koja su naša pravila života? Po kojem standardu da živimo? U Galatima 3.11 piše, a da se zakonom niko ne opravdava pred Bogom, poznato je jer pravednik od vere življeće. Naglasak u Galatima jeste življeće. Došli su lažni učitelji u Galatiji među vernima judaisti koji su kazali, istina je što je rekao apostol Pavle, mi se opravdavamo verom bez dela zakona, ali sada opravdani morate da se stavite pod zakon, da ispunjavate zakon, vera plus zakon, inače u nebo nećete doći. Tako i danas mnogi uče u crkvama. Ali opravdani ne može da živi pod zakonom. Apostol im kaže da je to drugo evanđelje. Prva glava, osma vrsta. I kaže, proklet ko propoveda drugo evanđelje. A onda u trećoj glavi kaže, o nerazumni Galati. Ko vas je opčinio da se ne pokoravate istini? Vi, koji ima pred očima, beše napisan Isus Hristos i sad se među vama razape. Ovo jedno hoću od vas da doznam. Ili duha svetoga primiste kroz dela zakona, ili kroz čuvenje vere? Naravno, odgovor je očit, kroz čuvenje vere, ne kroz dela zakona. I onda kaže, tako li ste nerazumni, počevši duhom, sad telom svršujete. Svršavanje s telom znači ići pod zakon.
držati zakon da bi se posvetio, da bi živeo. On pita njih kako ste primili Duha Svetoga, verom ili delima zakona? Odgovor je verom. Pa kako onda hoćete sad plus da stavite hrišćane pod zakon? Jer ne zaboravite, zakon i telo idu zajedno. Vera, blagodat i duh idu zajedno. Pavle piše, a ja više ne živim, nego živi u meni Hristos, Galatima 2.20. Još kaže apostol u Galatima 3.12, zakon nije od vere. Razmišljate o toj reči. Zakon nije od vere. Zakon ne može da se meša sa verom. Zakon i vera nema ništa zajedničko. Zakon je dat da ubije, a ne da da život. Život dolazi od Krista duhom. A u Galatima 5.16 kaže, velim pak po duhu živite i želja telesnih nećete izvršavati. Dakle, po duhu treba da živimo, i ako živimo po duhu, onda želja telesnih nećemo izvršavati. Posle ovoga piše o rodovima duha. 5. glava 22-23. A rod je duhovni ljubav, radost, mir, trpljenje, dobrota, milost, vera, krotost, uzdržanje. Na to nema zakona. I sad uzmite ovu listu rodova duha i stavite zakon ispod ove liste i vidite koju zapovest ovi rodovi ne ispunjavaju. Indirektno. Ne samo da ispunjavaju, nego prevazilaze. Mnogo više nego što zakon traži, Duh Sveti nama daruje. I zato Pavle zaključuje u Galatima 5.25, ako u duhu živimo po duhu i da hodamo, ne po zakonu, nego po duhu. Kod novog rođenja život dobijamo kroz Svetoga Duha i kroz reč Božju i Evanđelje. Tako treba da nastavimo da živimo. Nastavimo da živimo po Duhu Svetome, po Hristovom zakonu ljubavi i po novom životu. I na kraju poslanice kaže Pavle Galatima 6.16 i koliko i god po ovome pravilu žive, po kojem pravilu mi treba da živimo? Po zakonu? Ne. Nego po pravilu novoga života, po pravilu Svetoga Duha, po pravilu zakona Hristova, po pravilu Evanđelja, na njima bit će mir i milost. To je naše pravilo ponašanja kao hrišćana. Tako naša briga treba da bude da ne žalostimo Svetoga Duha, da ne lažemo Svetome Duhu, da ga ne gasimo, tada će Hristov život da teče kroz nas kao rijeke žive vode. To nema nikakve veze sa zakonom, nego sa Evanđeljem i sa Duhom. Pravednik življeće od vere. Rimljanima kaže kako se postaje pravednik, Galatima kako živi pravednik. I treće, kako opravdani žive. Kako oni žive, opravdani su, oni žive, ali kako? A pravednik življeće verom. Verom. Naglasak poslanice Jevrejima jeste na veru. I tu je stavljen naglasak kako, kojim načinom žive oni koji su opravdani, koji imaju život od vere ili verom. On je dokazao da se niko ne opravdava kroz krv životinja, da se niko ne opravdava kroz zakon, već kroz krv Hristovu. Hrišćani trebaju da osvajaju nove teritorije, da dobijaju obećanu svoju zemlju verom. Gospod Isus je rekao, ja ću im dati život večni, nikad neće izginuti, Jovan 10.28. Hrišćanski život počinje verom u Hrista. Jeste blagodaću spašeni kroz veru. To nije od vas, dar je Boži. I kako smo počeli život, tako treba da nastavimo do kraja. O tome piše poslanica Jevrejima. Život verom.
I on je rekao, ne odbacujte dakle slobode, pouzdanje svoje koja ima veliku platu. Pouzdanje znači nešto što izvire iz vere. I toga, iz toga izvire sloboda i pred Bogom i pred ljudima. Mi smo o tome govorili celu propoved. Mi pobeđujemo, kaže Biblija, svet verom, 1. Jovanova 5.4. Vera je naša dnevna hrana, puna vitamina, koja nas čini jakima i zdravima u životu. Bog nas izbavlja verom, hrani nas verom, vodi nas verom, još kaže Božja riječ, a što god nije od vere, greh je. Rimljanima 14.23. Samo dela vere proslavljaju Boga. U Jevrejima 11.6 piše, a bez vere nije moguće ugoditi Bogu. Kako želite da ugodite Bogu? Nikako drugačije nije moguće osim verom. Bez vere nije moguće ugoditi Bogu. Još piše u Rimljanima 10.17, tako dakle vera biva od propovedanja, a propovedanje reču Božjom. Vera i reč Božja i Duh Sveti idu zajedno. Kada slušamo reč, kada verujemo, vera se rađa u srcima našima i raste u srcu. A ako ne slušamo i ne verujemo, mi onda Božjega Sina gazimo, krv njegovu zapoganu držimo i Duha blagodati ružimo. Ovima ništa drugo ne ostaje, nego strašno čekanje suda, vidjeli smo u 10. glavi. Naša vera dakle raste, ona cveta, ona čini velika dela kojima se Bog proslavlja. Toliko o trostrukoj upotrebi riječi Avakuma, a pravednik življeće od vere. Dakle, naglasak Rimljanima jeste pravednik, naglasak Galatima življeće, naglasak Jevrejima verom. I sada želim da kažem tri stvari u vezi ove vere kojom se živi. Pravednik živeće od vere. Kao prvo, kakva je to vera kojom se mi opravdavamo, kroz koju mi živimo i nastavljamo da živimo? Onaj koji veruje, treba stalno da veruje i da raste u toj veri. Neki ljudi kada govore o svom hrišćanskom životu, oni kažu ja sam verovao, ja sam se krstio, ja sam se pokajao. To donekle je istina, ali nije kompletna istina. Prava vera i pokajanje su dve sestre bliznakinje koje od svojega rođendana, kad su se rodili u naša srca, nikad ne prestaju da nas napuštaju do groba. Vera i pokajanje nas prate celoga života, do kraja, do groba. Kao onoga dana kad smo se obratili, pa sve do smrti, Bogu se ugađa samo verom. Svaku stopu koju učinimo, svaki dan, a da je Bogu ugodno, to je vera u Gospoda Isusa Hrista i njegovu reč. Tamo gde je vera živa, ona oživljava sve druge blagodati u srcu i životu. Vera je kao kapetan na brodu koja vodi sve, upravlja svim. Ako postoji strpljenje, oproštenje, milostinja, ljubaznost, revnost, čvrstina, napredak i rast u veri, to sve oživljava vera. Duh Sveti pari vatru srca gde je vera. Sav naš život mora biti verom. Neki se stalno trude, hrišćani, da žive kroz iskustva. Ne pobijem ja iskustva. Ali oni se teše onim što su doživjeli juče ili ko zna kad. Kako će čovjek da se teši iskustvima kad se nađe u progonstvu, kad se nađe u bolesti i tako dalje?
Naša osjećanja su kao na rampa na putu koja se dižu čak gore, čak dole. Nekad se osjećamo kao da smo u nebo, u treće nebo, a nekad se osjećamo kao da smo u pakao. Takva su osjećanja i na osjećanja nikad ne smemo da gradimo. Ali vera govori, kao što je rekao pravedni Jov, kad se našu najtežim životnim okolnostima, ako me i ubije, opet ću se uzdati u njega. To je vera. Vera je, kao što je Avram rekao, ne gledajući, dakle, nije na sebe, ni na Saru, ni na okolnosti, nego je samo vera u reč Božju. To je prava vera. Božja riječ kaže u Isaiji 40:28-29, ne znaš li, nisi li čuo da Bog večni Gospod koji je stvorio krajeve zemaljske ne sustaje, niti se utruđuje, ne umara se. Razumu njegovom nema mere. On daje snagu umornome i nejakome umnožava krepost. Bog je svemoguć. On se ne menja. I on nikad ne ostavlja svoju decu. Nikad. A naša vera se hrani onim što je Gospod Isus Hristos učinio na krstu i na njegovim obećanjima. Mi moramo da verujemo Bogu i za male stvari, za sitne stvari, da se molimo Gospode kad izgubimo ključ, da nam pokaže gde je taj ključ pao. Da se molimo i za posečeni prst deteta kad plače, kad mu krv ide. Za uvrede koje dobijamo od ljudi. Jer naš Otac nebeski brine se za vrapce, brine se za ljilje, na kamoli za svoju decu. Njemu ništa ne promiče. On vidi svaku našu suzu. I zato on želi da se molimo za svaku sitnicu u našem životu da iznosimo pred njim. Također kada prolazim kroz velike kušnje nevolje, nevolje kao što su bile kod Sedraha, Misaka i Avdenaga u ognjenoj peći koja je 7 puta jače zagrejana. Nevolje kao što je bila Danilova u jami među lavovima je bačen zbog svoje vere. Ono što je srce našem telu, to je vera našem životu duhovnom. Gospod Isus je kazao Petru, evo vas ište Satanov da vas rešeta kao pšenicu, ali ja se molim za tebe da tvoja vera ne prestane. I Gospod Isus i danas moli za mene i za tebe da naša vera ne prestane. Nekad ona bude kao jedan mali žar, puši se, ali Gospod Isus je razduva, upali, vještila koja se puši neće ugasiti, nego će upaliti. A pravednik živreće od vere. Bićemo kao David pred lavom, pred medvedom i pred Golijatom. Bićemo kao Samson koji je jednom magarećom čeljusti ubio 1000 Filisteja. Jer sve je moguće onome koji veruje. Ovaj tekst sadrži obećanje. Pravednik življeće od vere. Ovo je veliko obećanje. Ko veruje u Gospoda Isusa Hrista, taj živi. Apostol Jovan piše, ovo pisah vama koji verujete u ime Sina Božjega, da znate da imate život večni i da verujete u ime Sina Božjega. 1. Jovanova 5.13. Ovaj život je u nama, koji ima Sina Božjega, ima život, život večni. I ovo ja pišem vama koji verujete. I danas ja ovo govorim vama koji verujete, da znate sada da imate život večni. Sada da znate. Gospod Isus je rekao ženi Samarijanki u Jovanu 4.14, koji pije od vode koju ću mu ja dati, neće ožednjeti do vijeka, nego voda što ću mu ja dati, bit će u njemu izvor vode koja teče u život večni. Evo, takva je naša vera, takav je taj život večni u nama. On stalno teče, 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 ne zaustavlja se.
Ako ste ikada imali prilike da gledate izvor žive vode, vi možete da taj izvor da bacite drva, kamenje, blato, đubre, što god hoćete. Ali voda uvek nađe svoj put i opet izađe napolje. Ni drva, ni kamenje, ni blato, ni đubre ne mogu da zaustave izvor. Stalno teče. A zimi sve se zaledi okolo njega, sve visi od leda, ali izvor teče i kad je zima. Dakle, u svim životnim okolnostima prava vera, ona stalno teče životom. Ovo nije istina sa onima koji imaju praznu religiju. Religija je smrt čoveku. Ona nema utehu, nevolji, a posebno nekad se približava smrt. Ona mora da zna, ona zna i zna da mora da stane pred živim Bogom, pravednim sudijom, pred kim se ne može održati. Zato Božja riječ kaže u psalmu, prvom peti stih, zato se neće bezbožnici održati na sudu, ni grešnici na zboru pravedničkom. Nijedan grešnik se neće održati na sudu ako ne veruje Gospoda Isusa Hrista. Nijedan. Tada će da vide da su suzdali u laž, a ne u istinu. Da su slušali lažne sirene, ne riječ evanđelja. Slušali su razne sirene koje su govorile mir, mira, mira nema. Mira ima samo u Hristu i njegovoj krvi, na drugom mjestu nema. Tamo gde je vera koja se temelji samo na krvu Hristovu, tamo je život, a gde se ne temelji, tamo je smrt. Mi smo suočeni sa Sotonom ko hrišćani, sa svetom i sa grešnom prirodom. Na putu za nebo Sotona je genije da izmišlja razne iskušenja i probleme i barikade na našemu putu da nas zaustavi. Ali Božja riječ kaže u Efežanima 6.16, a svrh svega uzmite štit vere o koji ćete moći ugasiti sve zapaljene strele nečestivoga. Štit vere preko svega drugog oružja. Uzmite štit vere. Pazite na ove riječi. Kojim ćete moći pogasiti sve zapaljene strele nečestivoga. Nijedna neće ostati da ne bude ugašena. Svaka će da doživi kraj na štitu vere. Šta je štit vere? Božja obećanja, Božja riječ. Kada Satana upali svoje strele, mi pružimo reč Božju. Nemam vremena sad da to još razlažem kako se to u praksi dešava. Sve, baš sve, zapaljene strele, vera gasi. Nijedna nas neće pogoditi ako pravilno koristimo štit vere. Nekada Satana zapali vatru ispod nas, stavi nas na lomanču, ali ta vatra ponekada gori jako sporo. Jako sporo, polako gori. Mnogo je lakše podnesti lomaču gdje se vatra brzo zapali i mi budemo izgoreli. Ali kada polako gori vatra, Satana stalno napada u istim intervalima da skoro možeš da mu se nadaš kada će da te udari. To je potrebna, u takvim situacijama je potrebna posebna blagodat vere. Od prvi dana kad sam se obratio, još se nisam ni krstio, sačekivali su me ljudi u peći da me ubiju, zbog toga što sam verovao Gospoda Isusa Hrista, ničim isprovocirani. Zbog vere. I to traje do danas. To je razdoblje 46 godina. Ja ne želim ovim nikoga da plašim. Ovo nije dobra reklama za veru, znate. Zaista ne želim nikoga da plašim. A niti želim da pomisli neko da sam ja neki heroj. Nisam. Kukavica kao i svi drugi. Ali verom Bog daje hrabrost.
Bog je veran. U 10.23 smo pročitali da se držimo tvrdo priznanja nada, jer je veran onaj koji je obećao. On je veran. I on će da učini. Ima jedna divna slika u putu hrišćanina, dok Satana sipa vodu s jedne strane u vatru koja je upaljena u hrišćaninu, anđeo s druge strane sipa posudu sa uljem da se vatra ne ugasi od vode, nego da se da stalno gori. Verujte, mnogo puta sam legao uveče da spavam, mislio sam da se neće sutra probuditi. Toliko sam bio izmrcvaren. Nekada sam poželio da se ne probudim. Ali kad sam se ujutru probudio, probudio sam se s novom snagom, kao što kaže plač Jeremije 3.22.23, milost je gospodnja što ne izgibo smo sasvijem, jer milosrđa njegova nije nestalo, ponavlja se svako jutro, velika je vernost tvoja. Bog je veran, braće i sestre, mi živimo njegovom verom, njegovom vernošću. I tako, bez obzira koliko dugo živeli u životu i koliko dugo Satana ispod nas upaljuje vatru, dužina života ne može iscrpeti trpljenje onoga koji veruje Bogu. Ne može. Ponekad osjećamo se ulovljeni u klopku kao Jevreji pred Crvenim morem. Nazad ne možemo jer za petama nam je neprijatelj veliki, jači od nas. Hoćemo levo, ne možemo, hoćemo desno, ne možemo, jer su i levo i desno velike neprehodive planine, neprohodne. Ispred nas more, da plivamo ne znamo, bili smo robovi. I stojimo ulovljeni u zamku i mislimo, gotovo, tu nam je grob. Pa nije grob. Gospod kaže, Mojsije, Mojsije, šta vičeš meni, uzmi štap i udari u more. I Mojsije udari u more i Bog otvara put preko mora. I oni prođeše kao po suvome. Što pokušaš i Egipćani, ali se svi utopiše u more, jer oni nisu išli verom. Zato kaže Božja riječ, verom prođoše Crveno more. U Jevrejima 11 ćemo to da vidimo. On je obećao, Gospod je obećao, u Isaiji 43.2 kaže, kad pođeš preko vode, ja ću biti s tobom, ili preko rijeka, neće te potopiti, kad pođeš kroz oganj, nećeš izgoreti i neće te plamen opaliti. Zašto? On ovde kaže vrlo jasno, proći ćeš kroz oganj, proći ćeš kroz vode i kroz rijeke, ali ne boj se, ja ću da budem s tobom, to je hrišćanski život. Hrišćanski život ne znači biti bez nevolja, biti bez vode i bez vatre, nego da znamo da je Gospod uvek sa nama i nikad nas neće ostaviti, nikad nas vata neće izgoreti ni voda potopiti. I još to je napisano, obećanje u Bibliji, Psalam 23.6, da dobrota i milost tvoja pratit će me u sve dane života mojega i ja ću nastavati u domu gospodnjemu za dugo. Kako obećanje, pratit će nas milost i dobrota Božja do kraja našeg života. Verom, verom idemo i susrećemo se sa smrću i sa grobom, da u samo nebo mi putujemo verom. A pravednik živeće od vere. I zato čuvajmo veru. Kao što čuvamo život, pravednik živeće od vere. Vera se temelji na Hrista i na riječ. Nikada nemoj da skidamo pogled sa raspetog i vaskrsloga i proslavljenog Hrista i njegovog spasonosnog dela na krstu Golgote. Da li nam je krst centralna stvar naše vere? Možemo li mi da kažemo ako ja apostol Pavle, a ja, Bože se čuvaj da se čim drugim hvalim, osim krstom Gospoda mojega Isusa Hrista, kojega radi, razape se meni svet i ja svetu. Mnogi se ljudi svačim hvale, Pavle kaže, ja samo krstom. Nikad se nemojmo oslanjati na naša iskustva, niti na ono što smo učinili u našem životu kroz Božju pomoć, već uvek i samo na ono što je učinio naš Gospod Isus Hristo za nas i što čini danas.
On je naš prvosveštenik koji se moli za nas, brani nas. Sveti Duh u nama žive, oživljava našu veru kroz reč. Bog želi da ja i ti budemo zadovoljni, da budemo sretni njegovom srećom. Vera se hrani iz Božje riječi. Vera nije nešto apstraktno, već se temelji na Božje riječi i na onome što je Hristos učinio. Ne može da gori vatra ako ne stavljate drva na nju. I tako naša vera ne može da raste ako stalno ne slušamo reč Gospodnju i slažemo u našim srcima svaki dan. Ali ako smo pali u veri, tada Sotona dođe, a verni smo, na novorođeni, dođe Sotona i šapuće, vi ste gotovi. Bog je od vas digao ruke, vi ste otpadnici, ali braći i sestre, ne smijemo to da mu verujemo. Sotona je laža, pa makar istinu govorio. Gospod će nas pokarati kada padnemo, ali nas nikad neće ostaviti. On je to obećao. Mi imamo pravo da se molimo ako i apostoli se moli, Gospode, dodaj nam vere. Ako nam Sotona pokazuje na greh, mi njemu pokažimo obećanje u 1. Jovanovo 1.7 gde piše i krv Isusa Hrista, Sina Božjega, očišćava nas od svakoga greha. I Sotona, kad čuje tu reč krv, on beži. I tako ga pobeđujemo krvlju. Od svakoga blata u koje smo upali, krv Hristova nas očisti. David se molio koji je upao u crni greh. Ovako se moli u Psalam 51. Operi me dobro od bezakonja mojega i od grijeha mojega očisti me. Vrati mi radost spasenja svojega, umiji mi i bit ću belji od snega. I Bog mu je to ispunio. Gospod ga je ustišio. Uhvatimo se verom kao ona žena Hananejka koja se molila za svoju čerku i došla kod Gospoda Isusa Hrista, smiluj se na mene, sine Davidov. Isceli moju čerku. Šta je Isus rekao? Nije dobro uzimati hleb od dece i dati psima. Zamislite da vam neko kaže, izjednači vas sa psima. Ona kaže, da Gospode, to je istina, ja jesam pas, ja osjećam da sam ništa bolje od psa. Ali psi jedu od mrvica koje padaju od stolova gospodara svojih. Gospod nije zaista mislio da kaže za nju da je ona pas. To su Jevreji govorili za nezdaborce da su psi i tako Gospod Isus koristi njihovu terminologiju da bi testirao njenu veru i njenu upornost. Ona kaže, psi jedu sa stolova gospodara svojega. Ja sam samo ono malo pseto koje čeka da neka mrvica padne ispod stolova tvoje dece. Ono što ja od tebe tražim jeste tako malo kao mrvica za psa. Daj mi, Gospode. Šta je Gospod rekao? Velika je tvoja vera. Ovakve vere ni u Izraelu nisam video. I neka ti bude kako veruješ. Ona nije primila odgovor ne za odgovor. Isus je umro za mene. On me je opravdao. Dao mi je život večni. Dao mi je veru. Kakva milost. Kakva milost. Zar ovo nije dovoljno, braći i sestre, da se utešimo? Neko će da kaže, ja ne znam da li Bog mene voli. Pa stani pod krst i gledaj kako Isus krvari na krstu. Za koga? Za tebe i za mene, zato što nas Bog voli. Zar trebaš većeg dokaza od krsta Božje ljubavi? Ako neko pita danas šta mi treba činiti da budem spašen, odgovor je vrlo jasan. Veruj Gospodu Isusa Hrista sada, tu gde jesi, i bit ćeš spašen. U privatnosti tvoje duše, bez ičijeg pritiska sa strane, otvori srce i kaži Ocu Nebeskom, Oče, primam Isusa u svoje srce kao svoga spasitelja, ja sam grešnik, ali on je za mene učinio sve. Bit ćeš spašen tog momenta, sada, ovog časa. I onda do kraja života živi samo verom. A šta će se desiti ako ne verujemo?
I sa ovim želim da završim ovu poruku. A pravednik živdeće od vere, ako li odstupi, neće biti po volje duše moje. A mi, braćo, nismo od onih koji odstupaju na pogibo, nego od onih koji veruju da spasu duše. Sada, mi smo nailazili na one koji su odstupali. U Jevrejima 4:6-8, u Jevrejima 10:26-31. Oni koji odstupaju, koji dođu do ivice, do praga spasenja i vraćaju se nazad, oni nisu mili Božoj duši. A pazite ovu slavnu izjavu. A mi, braćo, nismo od onih koji odstupaju na pogibo, nego od onih koji veruju da spasu duše. Pavle ovde govori o pravim vernicima. U Jevrejima 4:6 on govori o onima koji su došli na pragu spasenja i otpali. Pa onda da ga braća ne bi pogrešno razumela, on kaže u 9. vrsti: ali od vas, ljubazni, nadamo se boljemu i što se drži spasenja, ako i govorimo tako. Iako sam govorio otpadnicima, to se, braćo, na vas ne odnosi, nego znam da ćete se vi držati onoga što se drži spasenja. A Petar piše za one koji odstupaju na pogibo, 2. Petrova 2.22, jer im se dogodi istinita pripovest, pas se povraća na svoju bljuvotinu i svinja, okupavši se, ukaljuže. To je pas koji se vraća na svoju bljuvotinu. To je svinja koja se vraća u svoju kaljužu. Petar ne kaže ovca. Isus kaže: ovce moje slušaju glas moj, za mnom idu i ja ću im dati život večni, nikad neće izginuti. Ali ovi o kojima Petar piše, to su, oni su ušli u crkvu kao psi, oni su ušli u crkvu kao svinje, nikad nisu doživili novorođenje i vratili su se tamo gde im je mesto. Pravi vernici su novo stvorenje u Hristu Isusu, 2. Korinćina 5.17. Oni su sudelonici Božje prirode, 2. Petrova 1.4. Imaju Svetoga Duha i njim su zapečačeni, Rimljanima 8.9, Efežanima 4.30. Mi smo više nego pobednici kroz Isusa Hrista, Rimljanima 8.37. Sakriveni smo s Hristom u Bogu, kaže u Kološenima 3.3. U samo nebo smo posađeni sa Hristom, Efežanima 2.6.7. A Jovan kaže: ljubazni, sad smo deca Božja. Sad smo, danas ovde, ako verujete, vi ste deca Božja. Zato nismo od onih koji ustupaju na pogibo, a pravednik življeće od vere. Ima li boljega teksta nego ovoga da završimo staru godinu i da sa ovim tekstom uđemo u novu godinu, 2008. Pravednik življeće verom, bez obzira šta bude došlo, bez obzira šta bude došlo. Gledajte u Gospoda, verujte njegovu riječ. On će nas izbaviti. I ne samo da će nas izbaviti, nego ćemo mi biti istraživači koji ćemo otkrivati nove kontinente vere da bismo Boga proslavili u crnim danima koji se javljaju okolo nas. Jer je veran onaj koji je obećao. On će učiniti. Neka mu je slava i hvala od sada i u sve vekove. Amen.